Ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović boravi u Strasburu, gde će prisustvovati debati i glasanju o rezoluciji o Srbiji u Evropskom parlamentu. Joksimović će se tokom boravka u Strasburu sastati i sa Evropskim komesarom za susedstvo i pregovore o proširenju Johannesom Hanom. Ministarka će se sastati i sa izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju Davidom McAllisterom. Joksimović će razgovarati i sa poslanikom Evropskog parlamenta Francom Bogovićem, koji je i potpredsednik grupe Prijatelji Srbije u Evropskom parlamentu. Evropski parlament će raspravljati o rezoluciji o Srbiji za 2015. godinu, kojom se poziva na što skorije otvaranje poglavlja 23 i 24, pozdravlja napredak u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, a srpske vlasti ohrabruju da nastave ekonomske i sveukupne reforme. Evropski parlamentarci će se o rezoluciji izjasniti u četvrtak. Komisija štaba za vanredne situacije opštine Negotin procenila je da je zbog olujnog vetra na objektu Negotinskog zdravstvenog centra pričinjena materijalna šteta od 7.435 evra bez PDV-a. Na ovom objektu odvaljen je deo limenog krova površine 240 metara kvadratnih, kao i konstrukcija koja je držala lim. Komisija je procenila da je na zgradi pošte u Negotinu pričinjena još veća materijalna šteta. Na ovom objektu vetar je odvalio limeni deo krova površine 484 metara kvadratnih, a za sanaciju će biti potrebno 13.020 evra bez PDV-a. Zaključak sednice štaba za vanredne situacije, kojoj je predsedavao predsednik opštine Negotin i komandant štaba Jovan Milovanović, je da je potrebna hitna sanacija ovih objekata od javnog interesa zbog mogućeg pogoršanja vremenskih prilika. Doktorka Biljana Paraskijević, vršilac dužnosti direktora zdravstvenog centra Negotin, obavestila je prisutne da su Ministarstvu zdravlja dostavljena sva potrebna dokumenta i procene i da očekuje odgovor i pomoć u sanaciji krova, dok su predstavnici pošte naglasili da će morati iz svojih sredstava da urade sanaciju krova, ali su i zatražili pomoć opštine u uklanjanju delova lima. Štab za vanredne situacije je izdao naredbu javnom komunalnom preduzeću Badnjevo da uz sve neophodne mere bezbednosti obave ove radove. U Maloj Kamenici privode se kraju radovi na izgradnji brane i uređenju korita Kameničke reke, čije je izlivanje u poplavama 2014. godine donelo velike probleme meštanima ovog sela. Radove je obišao predsednik opštine Negotin Jovan Milovanović. Nakon poplava 2014. godine, opštinska uprava počela sa sagledavanjem stanja na ovoj reci radi sanacije korita reke. U toku uzimanja profila, proticajnog profila reke, angažovali smo na osnovu toga geometre da bi sagledali obim radova. Ti podaci su nam kasnije dobro došli jer smo stupili u kontakt sa predstavnicima UNDP-a koji su izrazili spremnost da finansiraju sređivanje korita reke kao i izradu taložne brane koja bi sprečila nanose u samo selo Mala Kamenica. Taj projekat se odvijao dosta dobro. Kao što i vidite, došli smo do tačke da će radovi biti uskoro završeni. Ovo je jedan lep primer da su tačno u skladu sa dinamikom radova, da će projekat biti završen tačno na vreme do 24. februara. Bez obzira na vremenske uslove, vidimo ovim primerom da je moguće i u našim uslovima tačno na vreme i kvalitetno završiti te radove. Ovom prilikom bih pohvalio saradnju sa Srbija vodama kojim smo imali na realizaciji ovog projekta, kao sa Institutom Jaroslav Černi, koji je izradio projekat nasute ove taložne brane u selu Mala Kamenica. Sav proces angažovanja izvođača radova, koje vodoprivredno preduzeće iz Požarevca izvodi radove u Maloj Kamenici, su radili predstavnici UNDP-a. Vrednost radova je oko 10 miliona dinara. Sva sredstva su iz donacije vlade Japana.
Ono što smo mi, kažem, učestvovali u izradi ovog i realizaciji ovog projekta, opštinska uprava je sredila imovinsko-pravne odnose za izgradnju, na ovoj lokaciji za izgradnju brane koja sprečava nanos u selo Mala Kamenica. Jovan Logofetić, predsednik Saveta mesne zajednice Mala Kamenica, kaže da je ovo veliki i značajan posao za selo i meštane, jer izgradnjom brane neće biti ugrožena domaćinstva u blizini reke. Ovo je ogroman posao za naše selo, mesnu zajednicu Malu Kamenicu. Znači, kako da vam kažem, kad se ovo odradi, završi ovo čišćenje Kameničke reke, znači sigurno neće više doći do jakih poplava, do ugrožavanja domaćinstva meštana i tako. Ljudi su zadovoljni ovim radom i nadaju se i nastavku da se očisti i do Dunava, ako se očisti cela Kamenička reka. Kao prvo se zahvalimo i predsjedniku opštine što je sproveo i prošla ova kandidatura mesne zajednice Male Kamenice za čišćenje rečnog korita Kamenčke reke, da se zahvalimo i Japanskoj fondaciji što je odvojila sredstva za završetak ove radove. Projekat će biti završen kako je i planirano do 24. februara, a potom se očekuje i završetak radova u donjem delu reke sve do Dunava, čime bi korito kompletno bilo uređeno, kaže glavni inženjer u javnom preduzeću Srbija vode Veselin Lukić. Mi smo sada u fazi završnih radova. Faktički radovi su urađeni negde između 80 i 90% i otprilike za par dana radovi će biti okončani. Druga faza ovih radova se odnosi na ušće Kameničke reke u Dunav, to je katarska opština Mihajlovac. Otprilike vrednost radova bi trebalo da bude između 2 i 3 miliona. Prošle godine nisu bile sredstva preko UNDP-a, nadamo se ove godine da ćemo taj program ostvariti. Inače ovde mogu da kažem da smo imali veliku podršku od strane lokalne samouprave i normalno naših pretpostavljenih iz Beograda koji su, da kažem, izdejstvovali ovu realizaciju ovog programa i projekta. Predsednik opštine Negotin Jovan Milovanović najavio je intenzivnije radove na čišćenju i uređenju korita i priobalja na vodotocima drugog reda, koji su u nadležnosti lokalne samouprave. Obaveštavaju se građani opštine Negotin da 15. februara ove godine dospeva prvi kvartal za uplatu poreza na imovinu fizičkih lica, kao i naknade za zaštitu i unapređenje životne sredine za 2016. godinu. S obzirom da je tog dana državni praznik, obaveza će se pomeriti za prvi naredni dan, a to je 17. februar 2016. godine. Sve do dobijanja novih rešenja, obaveze se plaćaju po rešenju utvrđenom za prošlu godinu. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja uplata. Poreski obveznik kojem je utvrđeno pravo na mirovanje duga dužan je da redovno izmiruje tekuće obaveze i na taj način ostvari pravo na otpis kamate i odlaganje plaćanja glavnog duga. Za sve potrebne informacije kao i dobijanje uplatnice za uplatu poreza, građani se mogu obratiti lokalnoj poreskoj administraciji, ulica Kneza Mihajla broj 12, svakog radnog dana u vremenu od 7.30 do 15.30 časova ili na telefon 019 544 554 kao i na mail adresu lpanegotin@gmail.com. Plaćanjem svojih obaveza građani omogućavaju da opština Negotin koristi sredstva od naplate poreza na imovinu za održavanje i građenje ulica, puteva, vodovodne i kanalizacione mreže, vrtića i drugih objekata, što podrazumeva kvalitetnije uslove života i rada na području opštine Negotin. Objavljeno je na sajtu opštine Negotin. Opština Negotin raspisala je javni poziv za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja u 2016. godini. Za finansiranje medijskih projekata u budžetu opštine predviđeno je 7,5 miliona dinara. Pravo učešća na konkursu imaju mediji upisani u registar medija, koji se vodi u Agenciji za privredne registre i pravna lica koja se bave proizvodnjom medijskih sadržaja. Konkurs je otvoren do 17. februara 2016. godine. Dokumentacija i obrasci mogu se preuzeti na sajtu opštine Negotin.
Fond penzijskog i invalidskog osiguranja najavio je da će januarske penzije uvećene za 1,25% kao i razlika za decembar prošle godine početi da se isplaćuju u februaru. Kako je saopšteno iz fonda PIO, penzije i novčane naknade koje isplaćuje taj fond ove godine uvećavaju se za 1,25%, počev od isplate decembarske penzije, tako da će se penzije i novčane naknade od decembra 2015. isplaćivati u uvećanom iznosu. Kako je navedeno, uvećane penzije počeće da se isplaćuju sa januarskom penzijom, dakle u februaru, i tada će biti isplaćena i razlika za decembar 2015. godine. Fond PIO će uvećane januarske penzije i razliku za decembar isplatiti po sledećoj dinamici. 3. februara penzioneri samostalne delatnosti, 5. februara poljoprivredni i vojni penzioneri i 10. februara penzioneri iz kategorije zaposlenih. Zimski raspust koji je počeo u ponedeljak, mnogi đaci koriste za učenje i pripremu završnih ili prijemnih ispita. Zbirke zadataka iz srpskog jezika, matematike i kombinovanu zbirku sa zadacima iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije, učenici 8. razreda mogu da kupe u knjižarama, ali i preko škola. Zbirke za završne ispite učenicima nude model zadataka koji će im pomoći da obnove gradivo i provere znanje, a pitanja na testu neće biti istovetna zadacima iz zbirki. U aprilu učenike 8. razreda očekuje i probno polaganje, koje se prethodnih godina pokazalo kao veoma korisno i za učenike i za nastavnike, pa su rezultati u junu znatno bolji. U Srbiji će u četvrtak biti hladnije, ujutru i prepodne oblačno, na jugu i istoku mestimično sa kišom, na planinama sa snegom, posle podne postepeno razvedravanje. Vetar će biti slab, zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura kretaće se od 0 do 5, a najviša dnevna od 6 do 11 stepeni Celzijusa. Potom će do kraja sedmice biti pretežno sunčano i toplije. Početkom naredne sedmice očekuje se novo naoblačenje sa kišom. U Negotinu će u četvrtak biti hladnije, ujutru i prepodne pretežno oblačno, posle podne razvedravanje. U petak i do kraja sedmice biće pretežno sunčano, uz postepeni porast temperature, a početkom naredne sedmice novo naoblačenje sa kišom. Alta boje. Za rešenje svih dilema i problema oko opremanja kuće svoje, najbolje su Alta boje. Sve za fasadu, lakovi, boje, podna i zidna keramika, veštačka trava, galerija podova, veliki izbor rasvete, tepisi, zavese, oprema za kupatilo i sve to uz savršene kombinacije boja. Iz Alte poručuju da su njihovi partneri njihov uspeh, a saradnja sa renomiranim kompanijama iz zemlje i inostranstva njihov ponos. Sa Altom pratite trendove i kvalitet u odabiru dekora i materijala. Neka izgled vašeg doma bude u trendu s vremenom. Nalazimo se na Radovačkom putu BB, kontakt telefon 541 485. Alta boje.